Jevrejima 7. glava. Hristos je prvosveštenik po redu Melhisedekovu. Jer ovaj Melhisedek, salimski kralj, sveštenik svevišnjeg Boga, koji izašao u susret Avramu kada se ovaj vraćao s pobede nad kraljevima i blagoslovio ga, kome je Avram odvojio i desetak od svega, čije ime prevedeno znači prvo kralj pravednosti, a zatim i salimski kralj, to jest kralj mira. Bez oca, bez majke, bez rodoslovlja, nemajući ni početka danima, na svršetka životu, upodobljen Sinu Božjem ostaje sveštenik do veka. Pogledajte samo koliki je ovaj kome je Avram patrijarh dao desetak od najboljeg plena. Doduše, i oni od sinova Levijevih koji prime svešteničku službu imaju naredbu da po zakonu uzimaju desetak od naroda, to jest od svoje braće, iako su i oni izašli iz Avramovih bedara. Međutim, onaj koji ne vodi poreklo od njih, uzeo je desetak od Avrama i blagoslovio je onoga koji ima obećanja. A niko ne može poreći da veće blagosilja manje. I ovdje uzimaju desetak smrtni ljudi, a onda onaj za koga se svedoči da živi. I da tako kaže, posredstvom Avrama je i Levije, koji inače uzima desetak, dao desetak, jer je bio još u očevom bedru, kada mu je Melhisedek izišao u susret. Da je dakle bilo savršenstva posredstvom levitskog sveštenstva, jer je narod pod njim dobio zakon, kakva bi još potreba bila da se postavlja drugi sveštenik po redu Melhisedekovu i da se ne zove po redu Aronovu. Kad se naime menja sveštenstvo, mora doći i do promjene zakona. Jer za koga se ovo govori, pripadalo je drugom plemenu, od kojega niko nije služio žrtveniku. A sasvim je očevidno da je Gospod naš potekao iz Judina plemena, a o sveštenicima iz ovoga plemena Mojsije nije ništa rekao. Još više je i potpunije je jasno kad se po sličnosti sa Melkisedekom postavlja drugi sveštenik koji to nije postao po zakonu telesnog propisa, nego po sili neuništivog života. Jer se za njega svedoči, ti si sveštenik do veka po redu Melhisedekovu. Ukida se naime pređašnja zapovest zato što je bila slaba i beskorisna, jer zakon nije ništa usavršio, a uvodi se bolja nada kojom se približavamo Bogu. I ukoliko ne biva bez zakletve, jer su oni drugi postali sveštenici bez zakletve, on pak sa zakletvom, posredstvom onoga koji mu govori, zakle se Gospod i neće se pokajati, ti si sveštenik do veka. Utoliko je Isus postao jamac boljeg saveza. I oni su u velikom broju postali sveštenici zato što im smrt ne dozvoljava da ostanu, ovaj pak ima neprolazno sveštenstvo zato što on ostaje do veka. Stoga i može sasvim da spase one koji njegovim posredstvom prilaze Bogu, pošto svakda živi da se moli za njih. Nama je naime i dolikovao takav prvosveštenik koji je svet, bezazlen, neokaljan, odvojen od grešnika i koji je postao viši od nebesa, koji nema svakodnevnu potrebu kao prvosveštenici da prinosi žrtve prvo za svoje sopstvene grehe, a zatim za grehe naroda, jer je on to učinio jednom za svagda kada je prineo samoga sebe.
Zakon naime postavlja slabe ljude za prvosveštenike, a reč zakletve date posle zakona sina koji je doveka savršen.